Jedino nemamo pravo, to možda vi u medijima ili ne znam neko drugi u ovim drugim institucijama može da kaže e, o ovome ne smije se raspravlja. Za mene ne postoji argument o ovome ne smije se raspravlja. Za mene ne postoji argument čak ni ovaj dogovorili se sve institucijama. Baš me briga šta se ko dogovori. Da. Dakle, kazati da nešto što je naučno uspostavljeno prije 160 godina, kazati da to više, da je to zapakovano, više ne smije, pa to je meni sa aspekta nauke nonsensno. Zašto? Pa ta tehnologija koja je tada bila dostupna i Darwinu i ostalim naučnicima, toliko bilo primitivno. Prvi da vi kažete, e, oni su tad otkrili, zapakovali, sad ćemo mi tome da se klanjamo dovijek. To je besmisleno, totalno. To znači da ukoliko teoriju prihvatate kao konačnu, znači da to prihvatate kao dogmu, kao vjeru. Da. I u tom slučaju, ako to prihvatate kao vjeru, sekularističku, materialističku, ateističku, kako ne, god. Ne, prihvataju kao teoriju. Nije tačno, ok, ali da bi je vjerovali, nije dokazana, morate vjerovati. Čim je vjerujete ili ne vjerujete, to je kategorija vjere. Da, ali vjerska ne, kategorija, ako pratite logiku, izvinjavam se, ne. Ne možete razgovarati sa nije tačno, nije tačno. Morate ponuditi neki argument. Ajde mi, šta mi imamo ovdje kod Darwina? Ne, mi ovdje imamo nemoć prirodne nauke, biologije, da dokaže i porijeklo života, i evoluciju, i mutaciju, i, dakle, totalnu nemoć. Ta klimavost, neuvjerljivost, nedokazivost teorije Darwina, u tom slučaju morate pustiti sve ostale teorije. Koja je to teorija? To je teorija da je Bog stvorio sve.